5 dana odmora na Bajkalu. U Koreji 24. avgusta neviđen doček. Pjongjang prekriven talasima mladog sveta u neprekidnom koreografisanom ritmu pokreta, muzike i boja. Parole, grbovi, zastave Koreje i Jugoslavije. Zasenjujući spektakl. Na glavnom trgu predaja simboličnog poklona Titu, borac sa mačem. Tokom zvaničnih razgovora Tito upoznaje domaćine sa porukom predsjednika Cartera, koju je primio pre nego što je krenuo na put. Mirotvorac Carter izražava spremnost za sastanak sa svima zainteresovanima za rješavanje još nerešenih problema. Boravak se približava kraju, ali kao na početku nema kraja spektaklu. I sve se prevodi ili usmeno izlaže na jeziku gostiju. Vrhunac doživljaja je dečije izvođenje poetskog i muzičkog recitala jugoslovenskih pesnika i kompozitora na srpsko-hrvatskom jeziku. Korejska čuda se nastavljaju u Kini od 31. avgusta do 7. septembra. Na Tiananmenu Jugoslovene dočekuje valjda 1.000.000 ljudi.